الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halifatul Mesih kaže: svaka osoba koja naziva sebe Ahmedi, bio to muškarac ili žena, njihova verbalna izjava da vjeruju u obećanog Mesiju alejhi salama i u njegovu tvrdnju ih ne čini istinskim Ahmedi muslimanima. Obećani Mesija alejhi salam je postavio neke uslove i dužnosti sa ovom tvrdnjom. On je usmjerio našu pažnju prema nekim dužnostima, govoreći
ako osoba radi prema ovim uputama i ispuni svoje dužnosti, jedino tada će biti ubrojana kao član moje zajednice. Drugim riječima, mala promjena u doktrini i u razumijevanju vjere nije dovoljna da bi bili Ahmedi. Osoba ne može biti zadovoljna da kaže moji roditelji su bili Ahmedi, tako da sam i ja također Ahmedi. Ili da kaže da ja vjerujem u tvrdnju obećanog Mesija alejhiselama, kao rezultat toga ja sam Ahmedi. Što se tiče doktrine učenja, ovo bez sumnje ih učini Ahmedi muslimanima, ali da bi praktično postali Ahmedi, neophodno je da se izvršavaju stvari koje je obećani Mesija alejhiselam očekivao od Ahmedi, sa svim našim mogućnostima. On je vrlo jasno rekao: ako vi ne pokušavate da radite sve stvari sa svim svojim mogućnostima, onda vaša cjelokupna tvrdnja je samo verbalna izjava i ništa više od praznih riječi. On je dalje rekao: uzeti bejat, zakletvu, znači da vi predajete svoj život uzvišenom Allahu. To znači da smo danas prodali svoj život uzvišenom Allahu. Onda ova stvar nije beznačajna. Kad mi prodamo neke naše stvari, onda mi nemamo nikakvo pravo nad tim stvarima. Osoba kojoj smo mi to prodali postaje vlasnik tih stvari. Onda ih on koristi kako želi. Ovo je stanje koje mi moramo da usvojimo i ovo je razmišljanje koje svi moramo da imamo u vezi naših života. Obećani Mesija alejhiselam kaže da bi postigli ovo razmišljanje i ovo stanje, osoba koja uzme bejat mora prvo da usvoji blagost i poniženje i mora što dalje da se odmakne od svog ega i sebičnosti. Ovo su riječi obećanog Mesija alejhiselama, da osoba mora da se odmakne od ega i sebičnosti. Neki ljudi imaju stanje uobraženosti i sebičnosti, da na jednom mjestu službenik u džematu koji nije zadovoljan sa drugim službenikom u džematu nije došao u džamiju na namaz. Hazur kaže: moje prisustvo nije ništa mu značilo, zbog razloga što oni nisu u dobrim odnosima. Stanje njegovog ega i sebičnosti je do tolikog stepena, iako ta osoba tvrdi da je dala zakletvu hilafetu, ali nemaju nikakvog poštovanja prema velikom statusu hilafeta. Obećani Mesija alejhiselam govori da ako neko uzme bejat, onda mora da se odmakne od svog ega i sebičnosti. On dalje kaže: onda će ta osoba postati vrijedna da napreduje, ali ako neko nastavi da ima ego i uzme bejat, neće nikad postići milost. Iako je ova osoba svojim riječima potvrdila svoju vjeru i poselamio me je sa poštovanjem, ali zbog međusobnih nesuglasica ni najmanje ih nije briga da je halifa vremena prisutan. Oni bi trebali da dođu u džamiju i klanjaju svoj namaz radi toga što će ga obaviti iza svog halife, a ne da misle u vezi džematskih službenika i nesuglasica sa njima. A ta ista osoba je također službenik u džematu.
Ako je ovo stanje osobe, onda nema potrebe da ovakve osobe budu Ahmedi. Šta znači prodati svoj život? Hazur kaže, to znači da osoba usvoji blagost i pokornost. Ovo traži od osobe da uništi samog sebe i da se odmakne od ega i sebičnosti. U ovom slučaju osobi ne pripada ništa, sve što radi je prema naređenjima veličanstvenog Allaha. Kad osoba razvije ovo stanje, onda nije moguće da uzvišeni Allah uništi ovu dušu. Kad date svoj život uzvišenom Allahu, on je zadovoljan i zaštiti taj život na svaki mogući način. Obećani Mesija alejhi selam je rekao, ako su vaša djela nasuprot vašoj zakletvi u vrijeme vašeg bejata, onda veliko nepodudaranje se nalazi u vašim riječima. Ako se držite na distanci od Allaha, onda će se i on držati na distanci od vas. Obećani Mesija alejhi selam onda kaže, zato analizirajte svoju vjeru i svoja djela. Da li ste uspostavili transformaciju i čišćenje koje će dovesti da vaše srce bude simbol Božijeg prijestolja, od kojeg će vama biti podarena zaštita. Obećani Mesija alejhi selam onda govori, ja sam mnogo puta rekao mojoj zajednici da se ne oslanjaju samo na svoj bejat. Nećete biti spašeni dok istinski ne dostignete svrhu bejata. Obećani Mesija alejhi selam onda kaže, ja vas savjetujem ponovo da sebe očistite na isti način kao što su ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem promijenili sebe. Pogledajte na prelijepu i iskrenu promjenu ashaba. Umjesto da ne idete u džamiju radi nevažnih nesuglasica, oni su promijenili godine neprijateljstva i generacije neprijateljstva u ljubav i bratstvo, jedino radi zadovoljstva uzvišenog Allaha. Uprkos tome što su bili neuki, prodali su svoje živote, za uzvrat postali su pismeni i poslije su postigli pobožnost. Oni su punim srcem prihvatili činjenicu da od tad pa unaprijed oni nisu imali ništa svoje. Umjesto toga sve je pripadalo uzvišenom Allahu. Kad su se pokajali u vezi širka, to jeste pripisivanja druga Allahu, oni su se trudili da se pokaju od najmanje forme širka. Šta je najmanji ili skriveni širk? Objašnjavajući ovo, obećani Mesija alejhi selam kaže, širk ne znači samo da obožavamo kamenje i tako dalje. Radije to znači obožavanje raznih sredstava i cijeniti ovo svjetske bogove je također širk. Šta znači ovo svjetski bogovi? To su ovo svjetske koristi, zbog kojih osoba zapostavi naređenje o vjeri i o uzvišenom Allahu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, šepurenje u vezi vaših dijela i kad ste upleteni u tajne želje ovih dijela je također oblik širka. Ako osoba ne uradi vjersko naređenje, a umjesto toga uradi neku ovosvjetsku želju, on postaje kriv za širk. Ashabi su se bojali toliko uzvišenog Allaha da je spomenuto u vezi jednog ashaba da je jednom sjedio i plakao. Nekoga je pitao,
šta je razlog da on plače? On je odgovorio, sjećam se kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bojim se da moj ummet će toliko se upustiti u širk i njihove tjelesne želje. Ovo je bilo stanje ashaba i njihovog straha prema uzvišenom Allahu i njihova želja da se drže što dalje od širka. Činjenica je da su oni bili zabrinuti za druge muslimane, vjerujući da će postojati ljudi rođeni u umetu koji će da čine skriveni širk. Misao je samo ušla u njegovo srce i kao rezultat od same pomisli na ovo, njegovo tijelo se počelo da trese i postao je potresen i počeo je da plače. Ovo je stanje koje daje osobi da postane istiniti monoteist i obožavaoc Allaha. Obećani Mesija alejhi selam govori, Božje jedinstvo ne predstavlja da osoba samo izgovori la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha, samo svojim jezikom, a njegovo srce je ispunjeno hiljadama idola. Radije osoba koja se divi svojim pokušajima u varanju i kuje planove da Bog treba da bude duboko poštovan. Ako ima vjere više u drugu osobu, kao što bi trebao imati u Boga, i ako on cijeni sebe kao što bi trebao da cijeni Boga, u svakom od slučaja on postaje idolopoklonik prema uzvišenom Allahu. Obećani Mesija alejhi selam govori, svaka stvar, riječ i djelo, ako dobije važnost koju bi trebao samo Allah da dobije, postaje idol. Trebate da zapamtite da istinsko Božje jedinstvo, da izgovaramo šta on želi od nas i uz što je naš spas zavezan jeste da držimo Allaha daleko od bilo koje forme širka. Da li to bili idoli, osoba, sunce, mjesec, sami mi i naše spletke, planiranja i varanja. Dalje, da slučajno ne pomislimo da je neko jači u poređenju od Allaha ili da prihvatimo bilo koga drugog kao našeg opskrbljivača ili da nam neko daje čast ili uzima čast i da mislimo da naša čast zavisi od nekih ljudi. Radije ovi atributi trebaju da budu atributi i samo dodijeljeni uzvišenom Allahu. Ovo je fundamentalni princip Islama. Ovo je također fundamentalni princip Ahmedijata, istinskog Islama. Hazur kaže, neko mi je rekao da ljudi daju toliko visok status hilafetu i halifi vremena do te mjere da su dostigli da to postane širk. Hazur kaže, treba da bude jasno da je obećani Mesija alejhi selam došao kao sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi istrijebio širk iz ovog svijeta. Onda je nemoguće da njegov istiniti hilafet bi mogao da poveća ili ohrabri bilo koju formu širka. Glavni cilj hilafeta je da istrijebi širk, uspostavi Božje jedinstvo, da upotpuni i završi misiju dolaska obećanog Mesija alejhi selama. Ako osoba stvori ovakvo mišljenje, kad vidi dok se drugi ljudi susreću sa halifom i izražavaju poštovanje i čast, onda umjesto da stvara ovo mišljenje o tome, treba da se zapita da li uistinu je on ta osoba koja stvara ružno mišljenje o drugoj osobi.
Onda, ako je ovo zaista istina, onda oni koji misle loše od drugima bi trebali da to ne rade. Ali ako je neko stvarno dostigao do te mjere da daje drugima loš primjer, da on, Bože sačuvaj, drži status hilafeta do forme širka, onda ta osoba treba da radi istakvar i treba da bude pažljiva. Ja ovo nikad nisam želio u prošlosti, a niti želim to danas. Isto tako ni jedan halifa u prošlosti, niti će ni jedan u budućnosti, inšala, da želi da se bilo kakva važnost daje njima osobno. Uistinu dužnost halife tog vremena je da uspostavi poštovanje i čast za instituciju hilafeta. Ovo je njegova dužnost i nastavit će da to radi. Što više, nastavit će da radi to jer prema obećanju uzvišenog Allaha od predskazanja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da Božje jedinstvo će da bude prošireno po cijelom svijetu preko hilafeta i u isto vrijeme širk će da bude iskorijenjen širom svijeta kroz hilafet. Onda ovi ljudi sa malim umom koji razviju mišljenje kao rezultat manjka u njihovom tarbijatu, što znači moralnom treningu, bi trebali da izbrišu ove misli iz svog uma. Da slijedimo vrlo važan cilj, da uspostavimo Božje jedinstvo i da očistimo srca njegovih sljedbenika od širka. Obećani Mesija alejhi selam je uzeo zakletvu od nas, da ćemo se držati što dalje od laži i moralnih grijeha. Uzvišeni Allah govori u časnom Kur'anu: Fajtanibur rijse minel ausani wajtanibu qaulaz zur. Zato sačuvajte prljavštine idola i čuvajte se lažnoga govora. Objašnjavajući ovo, obećani Mesija alejhi selam je rekao: časni Kur'an je izjavio da je laž isto kao prljavština i idol, nešto što je prljavo i nečisto. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: razmislite o činjenicama ovog ajeta da je laž uspoređena sa idolom, a sigurno je laž idol. U drugom smislu, zašto bi osoba ostavila istinu i okrenula se lažima i neistini? Kao što nije realno niti je istina da obožavamo idole. Ne postoji ništa iza laži osim dvoličnost. U lažima postoji osjećaj lakoumnosti. Te riječi su predstavljene na prevarantski način. Predstavljene su na prelijep način, iako su to sve prazne riječi. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam kaže: laži su također idoli i osoba koja stavi svoju vjeru u njih odbacuje svoju vjeru u Boga. Tako kad neko laže, gubi svog gospodara također. Onda ako neko tvrdi da vjeruje u jednoću Boga, ako tvrdi da obožava Boga i ako osoba želi da postane istinski vjernik, onda mi moramo da ostavimo laži i neistinu. Imaju neki koji lažu i zbog nevažnih stvari. Ovo ne dolikuje vjernicima. Osoba ne bi trebala da misli da neke male, nevažne izjave ne spadaju u laži. One su istinu laži i odvode osobu daleko od tevhida, Božjeg jedinstva. Postoje bezbrojni problemi između ljudi gdje osoba slaže da bi
odluka bila u njegovu korist. Kako je isključivo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas upozorio u vezi laganja. Ako razmislimo u vezi ovoga, naša kosa na glavi će se nakosriješiti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ako neko kaže malom djetetu dođi, daću ti nešto i ne dadne mu ništa, ovo spada u laž. Iako je izgovoreno kao šala, i dalje je laž. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da laži odvode ljude da rade nepristojnosti i grijeh i tako ga odvode u džehennem. Nepristojnost i grijeh znači da se odmaknemo daleko od istine i postanemo puni zla. Moramo uvijek da analiziramo sebe. Da li mi posjedujemo visoki stepen istinitosti? Ili da li je taj veliki standard istinitosti koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao i o kojem je on rekao da odvodi osobu u džennet. Postoji zlo o kojem je obećani Mesija alejhi selam vrlo detaljno govorio i posebno je upozorio svoje sljedbenike da se drže podalje od njega. I spomenuo je u uslovima bejata, u zakletvi, a to je preljuba, brakolomstvo. Ali ovo ne znači samo očigledna preljuba koja se dogodi kroz fizičku vezu. Radije je on objasnio kao što je uzvišeni Allah rekao Vela takrebu zina, što znači i ne budite blizu bluda. Što znači da osoba treba da bude daleko od skupova u kojima ovakve misli mogu da budu proizvedene. Znači, nije samo fizički čin preljube. Čak i misli koje dolaze na bi trebale da budu izbjegnute. On kaže, ne hodite tim putevima na kojima postoji šansa da ovi grijesi budu učinjeni. Koja god šansa ili rizik može da odvede osobu da učini preljubu. Na današnjici Hazur kaže TV i internet na kojem se neprestano pokazuju nepristojni filmovi i programi koji otvoreno podstiču osobu na preljubu. Zato je dužnost svakog Ahmedi da se drži što dalje ovakvih programa. Ovo je razlog zbog kojeg postoje mnoge svađe i neredi i kao rezultat mnoge porodice su se raspale ili koji su se rastavili zbog toga što muž sjedi i gleda ovakve filmove ili surfa po internetu sa nepristojnim mislima na umu. Mnoga omladina je uništena kao rezultat ovoga i upetljali su se u loša društva radi ovoga. Ovo takozvano razvijeno društvo ima naviku da gleda golotinju i nepristojne filmove kao da je to samostalno mišljenje i napredak. Kako god mi moramo da sačuvamo sebe od ovog zla. Sad i ovi ljudi sami tvrde da su štetni. I ako dobijete informacije u vezi ovih pornografskih filmova, onda ćete saznati da oni vode preljubi, nasilju u porodici, haram nedozvoljenim vezama i čak zlostavljanju djece. I sve se ovo dešava radi nepristojnih filmova i programa. Obećani Mesija alejhi selam je rekao, ne dozvolite ni misli koje su ovakve da vam se uvuku u vaš I ako misao dođe samo na onda držite se i od nje što dalje. Sad je dokazano da kad se gledaju ovakvi programi, zbog njih mnogi problemi nastaju.
Zbog toga svaki Ahmedi treba da se drži što dalje ovoga. Šta više, da bi postali istinski Ahmedi muslimani, obećani Mesija alejhiselam je usmjerio posebnu pažnju da se držimo što dalje od svih vrsta nepravde. On kaže: ako želite da budete povezani sa mnom, ne dozvolite ni pomisao u vezi bilo kakve pakosti, nepravde ili zla da se uvuče u vaš Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom bio upitan: koja je najveća nepravda? On je odgovorio: najveća nepravda je da osoba uzme čak i mali dio zemljišta, koliko je ruka od svog brata. Što znači da to uzme za sebe, čak i jedan kamenčić te zemlje ili mali dio koji se može držati između dva prsta, ako ih je uzeo na pogrešan način i ako je neka najmanja stvar, onda svi slojevi zemlje ispod toga, koliko god ih bilo, ispod bit će napravljeni u okovratnik, koji će ta osoba da nosi oko svog vrata na sudnjem danu. Na danu kad svi budu polagali račune, okovratnik će da bude stavljen oko njegovog vrata. Hazur kaže: zamislite zemljišta koja su miljama duga i široka, koliko oni imaju slojeva ispod, i zamislite koji će teret ta osoba da nosi radi ovoga. Ovo je tolika kazna da osoba ne može ni da zamisli. Onda da uzimamo prava drugih je žestoka nepravda i grijeh. Mi prenosimo drugima ljepote Islama. Obećani Mesija alejhiselam onda kaže da je najveći standard davanja prava drugima usavršen i dat u učenju Islama. Umjesto da uzimamo prava drugih, Islam nam skreće pažnju da ispunimo prava drugih. Mi ovo otvoreno uzvikujemo i tvrdimo, ali ako naša djela su suprotna, onda ćemo biti odgovorni i govorit ćemo laži. Zato što se tiče ovoga, svaki Ahmedi treba da se analizira sa velikom pažnjom. Ako su naša djela u harmoniji sa našim učenjem, onda naš tablik, širenje vjere, će da plodove. Bit ćemo uspješni. Onda naš utjecaj na druge će biti pozitivan. Standard koji je obećani Mesija alejhiselam postavio i koji sam ja spomenuo jeste da osoba ne bi trebala da pusti ni jednu misao u svoj u vezi nepravde, nije važno o čemu se to radilo. Dalje, vrlo važan uslov da budemo vjernici jeste obožavanje uzvišenog Allaha. Radije uzvišeni Allah je rekao da je ovo svrha stvaranja čovjeka, da ga obožavamo. Obećani Mesija alejhiselam kaže: slušajte dobro svi vi koji se smatrate da ste dio moje zajednice. Kad iskreno hodite putem bogobojaznosti, jedino ćete onda biti ubrojani u džennetu kao moja zajednica. Zato klanjajte svoje namaze 5 puta dnevno i budite inspirisani sa velikim strahopoštovanjem i budite svjesni prisutnosti uzvišenog Allaha kao da ga vidite svojim sopstvenim očima. Onda je on dalje rekao: odmoranje je za svakog muslimana da klanja 5 dnevnih namaza. Rečeno je u hadisu da je grupa ljudi koji su primili islam i došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu: o Allahov poslaniče, dozvoli nam da ne klanjamo jer mi smo trgovci.
I vrlo je teško za nas da klanjamo 5 dnevnih namaza. Mi također imamo i stoku. Imali su stado i napasali su ga. Radili su na polju i imali su vrlo težak posao. Naša odjeća se zaprlja i mi se ne možemo osloniti na ovo i radi previše posla mi ne možemo da obavljamo 5 puta dnevno naše namaze. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio na ovo. Ako nema namaza, šta vam preostaje? Ta religija nije religija koja nema molitvu u njoj. Obećani Mesija alejhiselam onda kaže, šta je molitva, namaz? To je da predstavite poniznost i svoje grijehe i nedostatke svom uzvišenom Allahu i da ga upitate u vezi svega što vam je potrebno. On dalje govori, ljubav prema Allahu, strah prema Allahu i da ga se sjećate u svom srcu je također molitva. A ovo ukratko je religija. On dalje nastavlja. Onda ako god želi da izostavi sebe iz molitvi, šta onda više on radi od životinja? On je u istom stanju kao i životinje. Jede, pije, spava. Životinje nikad ne mogu biti nazvate religijom. To je također i put nevjernika. Ovako obećani Mesija je jasno rekao da razlika između čovjeka i životinje jeste obožavanje uzvišenog Allaha i molitve, to jest namazi. Ako naša pažnja nije skrenuta na namaze, onda mi možemo da procijenimo sami sebe u koju mi kategoriju spadamo. Hazur kaže, ja sam podsjetio mnogo puta i nastavljam da to radim, da ako namaz centar ili džamija je daleko od kuće, onda ljudi koji žive jedni blizu drugih bi trebali da se skupe u jednoj od njihovih kuća i odrede da ta kuća bude gdje će se skupljati radi namaza u džamatu. Ovo vam neće samo dozvoliti da učestvujete u blagoslovima klanjanja namaza u džamatu, ali će vam također da pomogne budućim generacijama da oni budu vezani za namaz i proizvešće im način da se reformišu. Buduće generacije će također da skreću pažnju namazu. Mi se fokusiramo i radimo sve moguće da napravimo što više džamija. Ako Bog da, sutra ćemo da otvorimo još jednu džamiju u Virginiji, ali ako mi nismo naklonjeni prema namazima, onda koja je svrha da pravimo džamije? Ja sam mnogo puta spomenuo da ako službenici u džamatu iz raznih naših organizacija unutar džamata, također i službenici džamata, usmjere svoju pažnju na molitve, onda broj prisutnih u toku namaza će da se poveća mnogo više. A kroz ovo možemo da treniramo buduće generacije. Postoje instrukcije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi namaza, koje učine da srce zadrti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, prva stvar za koju će osoba biti pitana na sudnjem danu je namaz. Ako je uspješan u ovome, bit će uspješan i dobit će spas. Ako nije uspješan u ovome, bit će uništen i bit će gubitnik. Hazur kaže, ovo nije jednostavna stvar ako osoba ne ispunjava dužnosti da usmjeri svoju pažnju prema namazu, da uzvišeni Allah omogući svakog Ahmedi da ispuni ove dužnosti. Kako god,
Ispuniti ove dužnosti ne znači klanjati samo 5 dnevnih namaza. Obećani Mesija alejhi selam također je rekao da osoba mora usmjeriti pažnju prema nafilama, dobrovoljnim namazima i tahadžudu. Jer je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako osoba bude imala nedostatak dnevnih namaza, jer neki namazi možda nisu primljeni, ali Allah će im nadoknaditi sa njihovim nafilama. Ovo je jedino moguće ako se naviknemo da klanjamo nafile. Zato je vrlo važno da klanjamo tahadžud i nafile namaze. I trebamo dobro da usmjerimo pažnju na ovo. Još jedan vrlo važan aspekt, svaki Ahmedi treba da pazi da non stop traži oprost za svoje grijehe. Čovjek je slab i u nekim trenucima, iako ne želi i trudi se da ne griješi, uradi grijeh. Kako god, Allah dželešanuhu nije tu samo da gleda ljude i da ih kažnjava za njihove grijehe. Činjenica je da je Allah dželešanuhu naveo metode kroz koje osoba može da traži oprost grijeha i da se sačuva da ih ne ponavlja u budućnosti, a to je istakfar, traženje oprosta od uzvišenog Allaha. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allah dželešanuhu neće kazniti osobu koja nastavlja da traži oprost, iako samo postoje nekoliko osoba koje traže oprost, oni mogu da postanu razlog za koje grijesi od mnogih drugih su oprošteni i oni budu spašeni također. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam kaže, neki ljudi imaju pozornost prema grijesima, gdje neki ljudi ne znaju da prave grijehe, zato uzvišeni Allah je učinio istakfar potreban za sva vremena. Da li je osoba svjesna svog grijeha ili ne, treba da ponavlja istakfar. Greška se može učiniti u svakom trenutku, a nekad i nesvjesno. Obećani Mesija alejhi selam kaže, istakfar je da osoba nastavi da traži Allahovu zaštitu od svih grijeha, očiglednih i skrivenih, znanih ili neznanih, da li bili urađeni sa rukama, nogama, jezikom, nosom, očima. Svaki dio tijela može da počini grijeh. Zbog toga istakfar zaštićuje osobu da čini loša djela bilo kojim dijelom tijela. Zato osoba treba da radi na tom da ostane pod zaštitom uzvišenog Allaha. Radi ovoga obećani Mesija alejhi selam nas je usmjerio prema sljedećoj molitvi iz časnog Kur'ana, koju trebamo da ponavljamo na današnjici. Rabbena zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Što znači, Gospodaru naš, mi smo svojim dušama nasilje učinili. I ako nam ti ne oprostiš i ne budeš imao milosti prema nama, mi ćemo sigurno biti izgubljeni. Rabbena zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kad neko traži snagu od Allaha, to jeste kad radi istakfar, oni mogu da postanu slobodni od svih slabosti uz pomoć uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam je postavio još jedan fundamentalni uslov za svoje sljedbenike, a to je da ispune dužnosti prema ljudima i da se drže što dalje da urade bilo kakvu štetu Allahovim stvorenjima. Dok je usmjeravao našu pažnju da konstantno preispitujemo stanje našeg srca, obećani Mesija alejhi selam kaže, uspostavite strah od uzvišenog Allaha u svojim srcima, kao rezultat toga vi treba da pokazujete milost prema njegovim stvorenjima i da postanete oni koji im žele dobro. Spomenuto je u jednom hadisu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
koji glasi: ne budite ljubomorni jedni na druge, ne prepirajte se jedni sa drugima, nemojte da mislite ružno jedni o drugima, nemojte da imate neprijateljstvo jedni prema drugima. Nijedan od vas ne treba da pretplati ugovor koji je drugi od vas sklopio. O Allahove sluge, budite braća jedni drugima. Musliman je brat drugom muslimanu. On ne ugrožava svog brata, on ga ne ponižava i ne misli nisko o njemu. Da mislite nisko o svom bratu muslimanu je dovoljno kao da ste mu učinili neko zlo. Krv, imovina i čast svakog muslimana je zabranjena za drugog muslimana. Hazur kaže, ovo je nešto što treba da bude pokazano i poštovano od nas Ahmedi više nego od bilo koga drugog. I uz pomoć uzvišenog Allaha mi ovo pokazujemo do velikog stepena. Na današnjici kad bi svi muslimani razumjeli ovaj princip i poštovali ga kao također i muslimanske vlade, onda okrutnosti koje muslimani rade jedni drugima, koje non stop uzimaju živote i imovinu drugih i stotinama hiljada djece i žena postaju siročad i udovice, a da stari umiru, se neće više dešavati. Hazur kaže, arogantnost je još jedno veliko zlo, o čemu nam uzvišeni Allah u časnom Kur'anu kaže da se držimo što dalje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je skrenuo našu pažnju na ovo i rekao je: osoba čije srce ima arogantnost, bilo to kao malo zrno, neće mu biti dozvoljeno da uđe u džennet. Obećani Mesija alejhi selam govori: moje mišljenje je da je ovo vrlo dobar način da se očistimo od grijeha. Nemoguće je naći bolji način od onoga da odbacimo arogantnost i ponos u bilo kakvom pogledu, da li to bilo u vezi našeg obrazovanja, porodice ili bogatstva. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: ja upozoravam svoj džemat da odbace arogantnost, jer je arogantnost najodvratnija Allahu dželešanuhu, našem veličanstvenom gospodaru. Čak na hadžatul veda, zadnjem hadžu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: svi ljudi, nije važno kojoj naciji ili plemenu pripadaju i koji god status u životu oni imali, su jednaki. Crnac nema prednost od bijelca, niti bijelac ima prednost nad crncem. Niti Arap ima prednost iznad nearapa, niti nearap ima prednost iznad Arapa. Ovo je učenje koje nam je dato u vezi poniznosti i jednakosti i da se držimo što dalje od arogantnosti i ponosa. I svi se mi moramo držati ovog učenja. U nemuslimanskom svijetu postoji diskriminacija između crne i bijele rase. Činjenica je da neke vođe govore da mentalni kapacitet i sposobnosti pripadaju bijeloj rasi i da su oni u prednosti od onih koji ne pripadaju bijeloj rasi. Ovo je stanje arogantnosti i svaki Ahmedi bi trebao da se drži što dalje ovakvog mišljenja. Hazur kaže, na 2 različita skupa kad sam bio sa mladim ženama, rečeno mi je da ovdje u Americi u džamatu postoji diskriminacija prema rasi. Ako zbog bilo kojeg razloga ova misao je na umu, u našoj mladoj generaciji ovo je vrlo loše. Džematske organizacije za leđna žene, Hudam, mlade i muškarce, i Ansar, muškarce iznad 40 godina, i također Tarbijat ured koji se brine za moralni trening članova, bi trebali da skrenu pažnju i istraže ovo, zašto je ova omladina spomenula ovo meni. Ako postoji imalo realnosti u ovome, onda trebaju da se potrude da urade sve da moralni trening drugih to urade s ljubavlju i mudrosti, tako da je ovo istrijebljeno i da se ne ponovi. Nijedan službenik niti službenica u džematu ne bi ovo trebala
da ispituje i da pokuša da popravi na strog način ili da pravi neke nagle odluke, niti da počnu da ispituju ko je ovo meni rekao. Radije trebaju da ispituju da li postoji imalo istine u ovom. Ako ovo nije slučaj, onda zašto bi ovo bilo rečeno? Trebaju da ispitaju da li se ovo događa radi osobnih neprijateljstava. Nije važno šta je razlog. Njima treba da ih iskorijenimo sa ljubavlju i mudrosti. Mlade žene koje su ovo meni rekle, rekao sam im da mi napišu detaljno u vezi ovoga. Zašto su se osjećale da se diskriminacija na osnovu rase razvija u džematu. Ova diskriminacija je također vrsta arogantnosti i moramo da se zaštitimo od arogantnosti u kojoj god formi se mi susreli sa njom. Drugi aspekt koji obećani Mesija a.s. je usmjerio našu pozornost i za koju je uzvišeni Allah i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem također naredili jeste da se financijski žrtvujemo. Uz blagoslov uzvišenog Allaha džemat širom svijeta odlično se žrtvuje po pitanju finansijskog žrtvovanja. I uz blagoslov uzvišenog Allaha džemat u Americi uvijek se odazove pozivu da se finansijski žrtvuje. Da li to bilo stanje kad je hitno, potrebno ili u vezi nekog projekta. Kako god, prema statistici i ciframa koje su predstavljene, možemo da vidimo da ima puno nedostataka prema davanju za regularnu čendu, to jeste mjesečnu članarinu. Moramo da skrenemo pažnju ovome. Osoba koja nije dobra sa financijama može da traži od džemata da plaća manji iznos, navodeći svoju trenutnu situaciju. Kako god, oni koji imaju dovoljnu zaradu trebaju da analiziraju da li oni plaćaju prema propisima džemata. Ne bi trebalo da se osoba umanjuje članarinu kao što neki rade kad plaćaju taksu. Osoba treba da analizira svoju zaradu jer davati ispravno čendu članarinu je stvar između osobe i uzvišenog Allaha. Službenici koji se bave o financijama džamata ne znaju da li vi plaćate tačno prema vašoj zaradi. Kako god, uzvišeni Allah ima puno znanje i ima znanje šta je duboko u svačijem srcu. Kad bi svi plaćali svoju čendu, to jeste članarinu prema određenom procentu, ja vjerujem da vrlo malo novih projekata bi bilo pokrenuto, odvojeno za nova ulaganja kao što su pravljenje džamija i drugih džematskih projekata. Zato, zbog ovoga, svi bi trebali da analiziraju svoje budžete ponovo i da uspostave svoja financijska žrtvovanja prema određenom iznosu. Ako su napisali da zarađuju manje, onda trebaju da to isprave. Ja sam također spomenuo razna događanja onih koji su nedavno prihvatili Ahmedijat, kako su oni doživjeli promjenu prihvaćajući Ahmedijat. Popravili su svoje duhovno stanje, također svoju praksu i u svom obožavanju. Oni su razumjeli važnost financijskog žrtvovanja, iako su u teškom siromašnom stanju, Allah dželešanu je blagoslovio i podario im je bolje financijsko stanje. Ovo ih samo vodi da se još bolje učvrste u svom vjerovanju i pobožnosti. Značenje riječi kurbani ili na naš kurban predstavlja da osoba uradi nešto kad doživi poteškoće i teško stanje, a ovdje znači da osoba se žrtvuje da bi ispunila potrebe religije uzvišenog Allaha. Hazur kaže, zato oni koji daju manje nego što mogu financijski da se žrtvuju, ne ispunjavaju nikakav kurbani, niti rade ikakva djela za uzvišenog Allaha. Iako ove osobe ne učestvuju
uzvišeni Allah će uvijek da podari načine koji su potrebni za vjeru da napreduje. On je taj koji se uvijek pobrine da ovo bude ispunjeno i nastavit će da to radi ako Bog da. Zato svi ljudi koji, iako žive u svim ugađajima ovog svijeta, ne plate svoju članarinu prema propisima, ja želim da usmjerim njihovu pažnju na ovo, tako da i oni mogu da postanu blagoslovljeni od uzvišenog Allaha. Danas zadnje o čemu bi ja da vam napomenem jeste poslušnost. Časni Kur'an nam naređuje da na mnogo mjesta da budemo poslušni Allahu dželešanuhu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da pokažemo poslušnost onima koji imaju autoritet nad vama. Također obećani Mesija alejhi selam je uključio poslušnost kao jedan od uslova kad uzimate bejat i to je za osobu da da zakletvu. Osoba kaže da će da bude poslušan svakom maruf naređenju do zadnjeg svog daha. U svakoj od naših organizacija u džematu mi izjavljujemo zakletvu da ćemo držati osnovnim da smo poslušni u svakoj maruf odluci koju halifa naredi. Neke osobe koje imaju lošu narav ili oni koji se prepuste lošim mislima, koji su dvolični, kažu mi smo rekli da ćemo da pratimo sva maruf naređenja, ali neka halifina naređenja nisu maruf ili neke namjere nisu maruf u njihovoj procjeni. Hazur kaže, postoje ljudi ovakvog ponašanja širom svijeta koji predstave svoje interpretacije ovoga. Iako postoji mali broj ljudi koji misli na ovakav način, vjerovatno jedna osoba u 100.000, kako god vrlo je važno da se ova sumnja ukloni, jer ovo može da otruje razum mlade generacije. Ako svaka osoba odluči da interpretira značenje riječi maruf, zajednica neće moći da ostane ujedinjena i argumenti će da izbiju šta se podrazumijeva maruf, a šta ne. Jedne prilike Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu je objasnio ovo u sljedećim riječima. Postoji nerazumijevanje kad je u pitanju koncept pokazivanja poslušnosti prema stvarima koje trebaju da budu maruf i da ljudi mogu da izaberu da li ili ne da slijede ove instrukcije koje oni smatraju da nisu maruf. On dalje govori da u časnom Kur'anu ova riječ se koristi za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ajetu vela yaksinake fi ma'ruf, što znači nemojte mu biti neposlušni u onome što je ispravno. Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu onda kaže, da li su ovi ljudi napravili listu mana u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi njegovih instrukcija koje su tačne, a koje nisu? U komentaru ajeta Ya'muru bil ma'ruf, što znači uživajući u onome što je dobro. Obećani Mesija alejhi selam kaže, poslanik ne daje naređenje koje je nelogično. Drugim riječima, ma'ruf naređenja su ona koja su slobodna bilo kakve iracionalnosti i također spada u naređenje časnog Kur'ana. Onda je spomenuto u hadisu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao delegaciju ashaba na neko mjesto. Kad su stigli na to mjesto, zapalili su vatru. Glavni koji je bio zadužen za delegaciju je rekao u šali, ako vam ja kažem da skočite u vatru, da li bi vi to uradili? Neki ashabi su rekli ne, govoreći to bi bilo samoubistvo. Kako god drugi u delegaciji su rekli da je važno da budu poslušni vođi delegacije. Konačno glavni za delegaciju je rekao da se samo šalio i to je bilo to. Kad su se vratili u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio informisan u vezi ovoga, na što je rekao: za one kojima je dat autoritet iznad vas, koje god naređenje
koje se podudara sa naređenjima uzvišenog Allaha, vi morate da ga ne poslušate. Ovo je objašnjenje od maruf, da bilo koje naređenje koje se suprotstavi naređenju uzvišenog Allaha ne može biti smatrano maruf, ali ako je naređenje u skladu naređenjima uzvišenog Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te instrukcije su maruf. Ovdje možemo da vidimo da budemo poslušni maruf naređenjima je vrlo bitno, jer nam je ovo naređeno od uzvišenog Allaha i također nam je naređeno od njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda dok istinski hilafet nije bio uspostavljen i prema predskazanjima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hilafet će ostati vječno. Inšallah, ova institucija hilafeta nikad neće narediti nešto što je nasuprot učenju uzvišenog Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što sam ranije spomenuo, u časnom Kur'anu riječi budite poslušni maruf naređenjima je također korišteno za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam je također koristio ove riječi u uvjetima bejata. Također su korištene u hilafeti Ahmedija. Ovo su riječi ponavljane u svakoj zakletvi. Značenje ovih riječi je jasno i u njima je način uspostavljanja naređenja uzvišenog Allaha i da savjetujemo zajednicu da prate ove upute. Zato potreba svake osobe koja smatra sebe dijelom ove zajednice jeste da su poslušni svakom halifinom naređenju. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je objasnio ovaj problem na sljedeći način. Ako bi ikad postojao scenario da je pogrešno naređenje naređeno, onda uzvišeni Allah će sam da sačuva instituciju hilafeta. On nikad neće dozvoliti da rezultat toga bude štetan. Nasuprot, uzvišeni Allah će učiniti da iz toga izađe pozitivan rezultat iz bilo kojeg naređenja. Zato nije posao pojedinca da tumači značenje maruf. Maruf naređenje je ono što ide usporedo sa Kur'anom, praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovim hadisima i također što ide usporedo sa ispravnim arbitrom ove ere, to jeste obećanim Mesijom alejhi selamom. Kroz ovo jedinstvo zajednice može da se očuva. Obećani Mesija je poslat od uzvišenog Allaha da ujedini ljude i da uspostavi zajednicu iskrenih i poslušnih sljedbenika. Obećani Mesija alejhi selam jasno je rekao da nije njegova želja da poveća broj svojih sljedbenika sa onima koji nemaju pojma šta se podrazumijeva biti poslušan. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam kaže: ako oni koji se povezuju sa mnom i koji uđu u moj bejat, ali se ne reformišu i ne žive svoj život prema učenju Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda bejat takve osobe je beskoristan. Mi ćemo jedino ispuniti svrhu da budemo Ahmedi kad mi shvatimo ovu istinu i nastavimo da je postignemo sa svim svojim mogućnostima. Obećani Mesija alejhi selam kaže: pokazati poslušnost nije mala stvar ili da je lahko pokazati je. Ovo zahtijeva da osoba doživi smrt. Kogod ne pokaže kompletnu poslušnost, pokušava da povrijedi ovu zajednicu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: ja sam savjetovao moju zajednicu mnogo puta da osoba ne treba da samo riječima izjavi svoj bejat. Dok osoba ne razumi realnost bejata, oni ne mogu dostići spas. Da uzvišeni Allah podari svima nama razumijevanje u vezi islamskog učenja i da nam pomogne da se ponašamo prema ovom učenju, da budemo oni koji ispunjavaju dužnosti prema bejatu obećanog Mesija alejhi selama i da uvijek ostanemo uz hilafet sa najboljom poslušnosti, da uvijek se ponašamo prema svakom halifinom maruf naređenju sa iskrenim srcem i da uvijek
pokazujemo potpunu poslušnost, da Allah omogući sve nas da ovo postignemo. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر